Preporučene radnje tokom posta. Sva hvala pripada samo Allahu, onome koji svome robu ispunjava i više nego što se on nada, onome koji svome robu daje i više nego što to on traži. Zahvaljujem mu se na uputi i potvrđujem njegov tevhid. Donosim salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda, njegovog roba i njegovog poslanika. Također donosim salavat na vjerovjesnikovog sallallahu alejhi ve sellem druga Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je bio uz njega i na putovanju, a i kod kuće, i na Omara, zaštitnika Islama, i na Osmana, strpljivog u iskušenjima, i na Aliju ibn Abi Taliba, koji je svojom hrabrošću zastrašivao neprijatelja. Neka je salavat i selam na vjerovjesnikovu sallallahu alaihi wasallam ostalu porodicu i sve ashabe koji su se natjecali u svim segmentima vjere. Draga moja braćo, na ovome sjelu pojasnit ćemo drugu vrstu adaba, postupaka i radnji tokom posta, a to su preporučeni mustahab adabi. U ove adabe posta ubrajaju se sehur, to jest ustati pred zoru i jesti prije nastupanja zore, s namjerom da se taj dan posti. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem podsticao je na prakticiranje sehura riječima sehurite, to jest jedite pred zoru, doista je u sehuru bereket. U sahihu Muslima bilježi se od Amra ibn al-Asa da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: razlika između našeg posta i posta sljedbenika knjige jeste što mi ustajemo na sehur. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvalio je konzumiranje datula na sehuru, rekavši: najbolji sehur za vjernika je sehur od datula. Također je rekao: u svakom sehuru je bereket, zato ga ne ostavljajte pa makar da se napijete gutle vode. Zaista Allah i njegovi meleki donose salavat na one koji ustaju na sehur. Prilikom ustajanja na sehur neophodno je nijetiti sprovođenje vjerovjesnikove sallallahu alejhi ve sellem naredbe i slijedeње njegovih postupaka. I u tom slučaju sehur će se smatrati ibadetom, a također je neophodno ustati na sehur s namjerom da se taj dan posti i time će postač postići nagradu za post. Sunnet je odgoditi sehur do pred samu zoru, ukoliko je čovjek siguran da neće nastupiti zora, jer je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem tako postupao. Od Anasa ibn Malika radijallahu anhu prenosi se da su Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem i Zaid ibn Thabit sehurili. Pa kada su završili, Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ustao je i klanjao namaz. Katade reče: upitali smo Enesa koliko je bilo vremena između njihovog sehura i klanjanja namaza, a Enes je odgovorio: koliko je potrebno čovjeku da prouči 50 ajeta. Od Aiše radijallahu anha prenosi se da je Bilal učio ezan noću, pa je vjerovjesnik rekao: jedite i pijte sve dok ne zauči Ibn Ummi Maktum, jer on uistinu ne uči sve dok se ne pojavi zora. Odgađanje sahura lakše je za postača i sigurnije od prespavljivanja sabah namaza. Postač će jesti sve dok ne bude siguran u nastupanje zore, zbog riječi uzvišenog Allaha: jedite i pijte sve dok ne budete mogli razlikovati noć od zore. Pojava zore utvrđuje se ili gledanjem na horizont, ili obaviješću pouzdane osobe, ili putem ezana i slično, tako da će se postač prilikom pojave zore ustegnuti od hrane, nanijetiti post srcem, bez izgovaranja riječi nijeta, jer se izgovaranje nijeta smatra novotarijom. U preporučene adabe tokom posta ubraja se i požurivanje sa iftarom kada se utvrdi zalazak sunca, bilo promatranjem ili putem obavještenja od pouzdane osobe ili putem ezana i slično. Od Sehla ibn Sa'da radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi neće prestati biti u dobru sve dok budu požurivali sa iftarom. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je, prenoseći od svoga gospodara, rekao je Allah uzvišeni: meni najdraži robovi su oni koji najviše požuruju iftar. Sunnet je da se iftari svježim datulama, a ako nema svježih, onda suhim datulama, a ako ni njih nema, onda vodom, zbog riječi Anasa radijallahu anhu: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem iftario bi se svježim datulama prije nego što bi klanjao, a ako nije bilo svježih datula, onda bi se iftario suhim datulama,
a ako ni njih nije bilo, onda bi popio nekoliko gutljaja vode. Ako postač ne bude imao ni svježi, ni suhi datula, pa čak ni vode, tada će se iftariti bilo kojom dozvoljenom hranom ili pićem koje ima u tom trenutku. Ako ne bude imao nikakvu hranu ni piće, dakle, ako se ne bude imao čime iftariti, tada će nanijetiti svojim srcem iftar, završetak posta, i neće skupljati pljuvačku u ustima pa je gutati, kako to prakticiraju neki pojedinci. Postaču se preporučuje da prije iftara upućuje dove i traži od Allaha što god želi. U Sunanu Ibn Mađe prenosi se od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: uistinu se ne odbija dova postača prilikom iftara. Ebu Davud bilježi od Mu'aza ibn Zehre rahmetullahi alejhi mursalen i marfu'an, dakle sa dvije vrste hadisa, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prilikom iftara učio sljedeću dovu: Allahumma leke sumt wa ala rizqika aftart. Gospodaru moj, tebi sam postio i tvojom opskrbom se iftarim. Također on bilježi od Ibnu Amara radijallahu anhuma da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam prilikom iftara učio ovu dovu: Zaheb al-zama, wabtallat al-uruku, wathabat al-ajru inša Allah. Žeđ je otišla, žile su se natopile i postigla se, ako Bog da, nagrada. Od preporučenih adaba tokom posta jeste i često učenje Kur'ana, zikra, dova, obavljanje brojnih nafila, dobrovoljnih namaza i dijeljenje sadake. U sahihima Ibn Huzejme i Ibn Hibbana stoji da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: trojici se dova neće odbiti: postaču sve dok se ne iftari, pravednom imamu, vođi, i mazlumu, onome kome je učinjena nepravda, čiju dovu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzdiže iznad oblaka, otvara joj nebeska vrata i govori: tako mi moga ponosa i moje veličine, pomoći ću ti pa makar i kasnije. U dva sahiha od Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi se da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam bio je najdarežljiviji čovjek, a posebno je bio darežljiv u Ramazanu kada mu je dolazio Džibril i zajedno s njim učio Kur'an. Darežljivost Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam ogleda se u širenju znanja, poučavanju neuki, žrtvovanju života i imetka na Allahovom putu radi uzdizanja Allahove vjere, upućivanju Allahovih robova, ukazivanju na svaku korist, ispunjavanju njihovih potreba, hranjenju gladni itd. Darežljivost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem povećavala se u Ramazanu zbog časti i svetosti tog vremena, ali i zbog uvećavanja nagrade u njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomagao je Allahovim robovima i upućivao ih da ispravno obavljaju ibadet i dobra djela, ali se i zalagao u dijeljenju hrane, tako da je istovremeno postio i davao hranu potrebnima. A ova djela su razlozi ulaska u džennet. Bilježi se u Muslimovom sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe: ko je od vas ovaj dan osvanuo kao postač? Ebu Bekr reče: ja. Poslanik upita: ko je od vas ovaj dan ispratio dženazu? Ebu Bekr reče: ja. Poslanik ponovo upita: ko je od vas ovaj dan nahranio siromaha? Ebu Bekr reče: ja. Poslanik opet upita: ko je od vas ovaj dan obišao bolesnika? Ebu Bekr reče: ja. Na to vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče: kod koga se nađu ove stvari, ući će u džennet. Od preporučenih adaba tokom posta jeste i da postač bude svjestan Allahove blagodati kada mu je omogućio da posti. Post mu učinio lahkim, dozvolio mu da isposti i ovaj dan, pa inšallah i cijeli mjesec. A doista mnogim ljudima uskraćena je ta blagodat, blagodat posta. Pojedini su umrli prije nego što je i nastupio mjesec Ramazan, drugi su bolesni pa nisu u mogućnosti da poste, treći su zalutali, okrenuli se od posta. Stoga postač treba da zahvaljuje svome gospodaru na blagodati posta, koji je razlog opraštanja grijeha i loših djela i podizanja deređa, to jest stepena u džennetu u blizini plemenitog gospodara. Draga moja braćo, okitite se ovim adabima posta.
Klonite se svega što izaziva Allahovu srdžbu i kaznu. Okitite se osobinama naših plemenitih prethodnika, jer doista neće se popraviti završnica ovoga ummeta osim onako kako se popravila njihova prethodnica, to jest pokoravajući se Allahu i klonjeći se grijeha. Ibn Ređeb, rahmetullahi alejhi, rekao je: postači se mogu podijeliti u sljedeće dvije kategorije. Prva kategorija su oni postači koji ostavljaju hranu, piće i zadovoljavanje strasti radi Allaha, nadajući se od njega uzvišenog nadoknade za sve to u džennetu. Oni trguju sa Allahom i tako mi Allaha neće propasti nagrada onog vjernika koji čini dobra djela. Naprotiv, on će najbolje profitirati. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom čovjeku: uistinu ti nećeš ostaviti ništa iz straha od Allaha, a da ti Allah neće dati bolje od toga. Tako će ovom postaču biti dato u džennetu što god bude želio, hrana, piće i žene. Svevišnji Allah je rekao: jedite i pijte radosni zbog onoga što ste u minulim danima zaradili. Mudžahid i drugi komentirajući ovaj ajet kažu: ovaj ajet objavljen je povodom postača. U hadisu Abdurrahmana ibn Semure, kojeg je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem vidio u snu, spominje se da je rekao: vidio sam jednog čovjeka iz svog ummeta kako dahće od žeđi, međutim kada god bi se približio haldu da se napije vode, bio bi spriječen i otjeran. Zatim je došao njegov post, napojio ga i tako mu ugazio žeđ. Druga kategorija postača jesu oni koji na dunjaluku poste od svega. Posvećuju se samo Allahu, traže samo njegovo zadovoljstvo i ustežu se od svega ostalog. Vode računa o svome sluhu, vidu, jeziku, o svome stomaku, prisjećaju se smrti i drugog svijeta, ahirata, pa ostavljaju dunjalučke ukrase. Oni će bajramovati onoga dana kada susretnu svoga gospodara, kada se budu radovali gledanju u njega uzvišenog. Ko danas bude postio od dunjalučkih prohtjeva, izvršavajući Allahovu naredbu, sutra će ih dobiti u džennetu. Ko bude priželjkivao susret sa Allahom, pa uistinu Allahova odredba će doći. On je onaj koji sve čuje i sve zna. O pokajnici, postite danas od dunjalučkih prohtjeva i strasti da bi u njima uživali na istinskom bajramu nakon posta, a to je dan susreta sa Allahom. Gospodaru naš, uljepšaj našu nutrinu iskrenošću prema tebi, uljepšaj naša djela slijeđenjem svoga poslanika, povođenjem za njim i odgajanjem njegovim odgojem. Gospodaru naš, probudi nas iz nemara, spasi nas džehennemskih dubina, oprosti nam grijehe naše i loša djela. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima, živima i mrtvima, svojom milošću. Doista si ti od milostivih najmilostiviji. Neka je Allahov salavat i selam na našeg vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu i sve ashabe.